Dobro večer. Nije odvaničen, nije objavljen, vodi se sada na svim teritorijama i možemo reći ovo je rat. Rat političa, rat protiv nedužnih, rat protiv naše djece, rat protiv svih nas. Ne odlazimo mi iz ove zemlje zbog nas, odlazimo zbog njih. Ovo je specijalni rat u kojem svaki nacionalni lider sa svoje teritorije tjera svoj narod. Više svaki nacionalni lider sa svoje teritorije otjerao u inostranstvo, u progon svojih ljudi, nego što su u ratu lideri otjerali tuđih. 30 godina traje progon. I kako da odjavimo rat? 2. april 1992. godine. Dragi gledalci, dozvolite vašem reporteru da u ovom teškim i dramatičnim trenucima za njegov grad bude i malo ličan, da uputi apel članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, predstavnicima posmatračke misije Evropske zajednice i gospodinu generalu Nambijaru da preduzmu najhitnije mjere kako bi se zaustavilo dalje borbe i krvopoliće na ulicama Bijeljine i njeno razaranje. U gradu se odvija prava drama. Ljudi zatvoreni u kućama, bespomoćni i uplašeni, osluškuju teške borbe. U ovom času dok se javljam, gradom odjekuju rafali i brojne detonacije. Socijalistička demokratska partija Bosne i Hercegovine poziva građane Bijeljine da ne nasjedaju na ratne pozive i ekstremističke provokacije. Muslimani i Srbi Bijeljine nemaju nikakvog stvarnog razloga za međusobne sukobe. Bosna i Hercegovina, ocjenjuje SDS, nalazi se na pragu haosa i građanskog rata koji je, kako je rečeno, uvezen iz Hrvatske. Krajnje vrijeme, stoji dalje u saopštenju SDS-a, da Jugoslovenska narodna armija preuzme svoju ustavnu funkciju i prestane se pravdati onima koji joj spremaju uništenje i izgon. Srpska radikalna stranka pozdravlja formiranje Srpske republike Bosne i Hercegovine i konstituisanje njene vlade i skupštine, rekao je na današnjoj konferenciji za štampu lider stranke dr. Vojislav Šešelj. Stranka poziva srpske vlasti u Bosni i Hercegovini da odmah uspostave razgraničenje srpskih teritorija i formiraju srpski odbrambeni i bezbjednosni sistem. Danas oko 14 sati u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine susreli su se predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović i zapovjednik druge armijske oblasti general Milutin Kukanjac. O sadržaju razgovora iza zatvorenih vrata za sada se još ništa ne zna. I evo upravo smo dobili vijest da su član predsjedništva Bosne i Hercegovine Fikret Abdić, potpredsjednik vlade dr. Miodrag Simović i ministar za narodnu odbranu u vladi Bosne i Hercegovine Jerko Doko otputovali danas u Bijeljinu da bi na licu mjesta razgovarali sa predstavnicima državnih vlasti i aktivnostima političkih stranaka kako bi doprinijeli smanjenju postojećih tenzija, a prvi preduslov za to jeste prekidanje oružanih borbi. Održana je sjednica Skupštine opštine Mostar na kojoj je donesena odluka da se vladi Bosne i Hercegovine i odgovarajućim vojnim organima upute sljedeći zahtjev. Da se sa područja opštine Mostar povuku svi pripadnici rezervnog sastava JNA i sve paravojne formacije. Drugo, da se jedinice Mostarskog garnizona popune rezervistima iz Mostara. Treće, da se mobilišu jedinice teritorijalne odbrane čiji će sastav biti nacionalno izbalansiran sa zadatkom da čuvaju vitalne objekte u gradu. I četvrto, da se aktivira Savez za narodnu odbranu koji će biti popunjen predstavnicima svih parlamentarnih stranaka. Poslije gotovo četvoročasovnog razgovora predstavnika vlasti i političkih stranaka Kupresa sa dr. Biljanom Plavšić i Branjom Borasom, članovima predsjedništva Republike, u vrijeme dok ovo javljamo, sada je 10 minuta do 17 časova, počelo se sa konkretnim prijedlozima za vraćanje mira u Kupresku komunu.